Poštovani gledalci, dobroveče u novostima televizije K3. Pogledajmo vijesti dana. Naša televizija danas proslavlja 28 godina rada. U rođendanskim čestitkama pohvaljeni za objektivno i profesionalno izvještavanje. Srpska pravoslavna crkva obilježava Veliku subotu, dan uoči najvećeg hrišćanskog praznika Vaskrsa. U Jerusalimu zapaljen sveti oganj. Smijenjen hrvatski nadbiskup, Papa Franjo prihvatio ostavku Josipa Bozanića. Macron potpisao sporni zakon o reformi penzijskog sistema u Francuskoj. Obavljeno žrijebanje za Srpska Open, Đoković saznao potencijalnog protivnika u drugom kolu, Vavrinka stigao u Banja Luku. Sutra oblačno s padavinama, temperatura do 15 stepeni. Naša televizija danas proslavlja 28 godina svog uspješnog poslovanja u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Tokom svih ovih godina imali smo samo jedan cilj, nepristrasno informisati o, a istovremeno biti drugačiji i objektivno prenijeti sva dešavanja. Ovaj jubilej ima još jedan značaj jer naš radio proslavlja svoj treći rođendan. Inače, radio K3 emituje se na tri frekvencije. Eksperimentalni program počeli smo emitovati davne 1994. godine. Prvu zvaničnu dozvolu za rad dobili smo 15. aprila 1995. i od tada neprekidno emitujemo program. Sa 40 zaposlenih rasprostranjenom dopisničkom mrežom u Srpskoj trudimo se da damo priliku svima, od političara do običnih građana. 28 godina, kad se kaže, to zaista nije mali broj. 28 godina traje jedna firma, pogotovo u medijima, je jako impozantna cifra. Prošlo je ovdje jako mnogo dobrih ljudi, kvalitetnih ljudi koji su ostavili neki svoj pečat. Sve ono što smo mi danas, to je proizvod tih ljudi koji su ovdje bili, koji su ostavili svoj trag, koji su unapređivali rad ove kuće. Naš pečat svih ovih godina je informativni program i emisija novosti, kao i vijesti. Upravo kroz novosti koje emitujemo u tri termina svih ovih 28 godina, pa i danas imamo samo jedan cilj, biti objektivni, saopštiti istinu i pružiti šansu svima da kažu ono što žele, ali istovremeno da svoj stav iznesu obje strane. I ono što nas sigurno krasi je to da se kod nas, ne mogu reći jedinih, ali nekako su gledalci prepoznali da smo mi taj medij kod koga se čuje druga strana. Neko, da kažemo, osnovno pravilo novinarstva koje su nas učili na fakultetima i u školovanju za ovaj posao jeste da se uvijek čuje druga strana. Bez obzira koliko to nekad nekom odgovaralo ili ne odgovaralo, mi se trudimo da ispoštujemo te principe, da donesemo obaje strane priče. Smatramo da su naši gledaoci toliko svjesni svih stvari da kad čuju dvije suprotstavljene strane mogu izvući svoje zaključke o tom šta je ispravno, a šta nije. Za nepune tri decenije ostvarili smo uspješnu saradnju sa predstavnicima svih nivoa vlasti, vodećih privrednih kolektiva, istaknutim sportskim i kulturnim radnicima, što potvrđuje veliki broj gostiju u emisijama vlastite proizvodnje. Emitujemo 24 sata programa dnevno, te realizujemo emisije vlastite produkcije koje se kreiraju prema željama i interesima gledalaca. Tu su emisije Potez, Stav, TV Ordinacija, Zemlja izvor života. U programskoj šemi je i emisija Panorama regije, Hronika Doboja, Put nas doveo i odnedavno novi format jutarnje emisije Početak dana. U ovim uslovima sa isprnjavora proizvoditi ovoliko programa je jako, jako, da kažem, zadovoljavajuće. Ono što smo u odnosu na prethodnu godinu uradili, to je da smo ubacili dva nova formata. Jedan je muzički format koji se emituje nedeljom u 12 časova, emisija Glas zavičaja, a drugi je jutarnji program, odnosno Početak dana, gdje donosimo priče običnog čovjeka, priče koje svakodnevno se rade, gdje naši novinari pokušavaju donijeti na neki drugačiji način priče običnog čovjeka. Dok mi na televiziji slavimo svojih 28 godina, istovremeno svoj treći rođendan proslavlja radio K3 koji se emituje na tri frekvencije. Ono što možemo, pa da kažemo, otkriti jeste da radio od naredne sedmice bi trebao da se čuje na području kompletne banjalučke regije. Dobili smo neku dozvolu da probamo eksperimentalno emitovanje. I nakon svih ovih godina i dalje imamo isti cilj, a to je da pozitivno utičemo na svakog pojedinca i kreiramo program za svakog. Hvala vam što ste uz nas svih ovih 28 godina.
Na adresu naše televizije povodom 28 godina rada i postojanja stigle su i brojne čestitke. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je da je televizija K3 kroz svoje skoro trodecenijsko iskustvo stekla povjerenje gledalaca i ugled medijske kuće koja svojim profesionalnim i objektivnim izvještavanjem informiše javnost o svim aktualnim dešavanjima. I predsjedavajuća i srpski član predsjedništva Željka Cvijanović poručila je da i u godinama koje slijede ostanemo na putu objektivnosti, profesionalizma i odgovornosti u izvještavanju i nastavimo da poštujemo zlatno pravilo novinarstva da se čuje druga strana. Čestitka je stigla i od gradonačelnika Prnjavora Darka Tomaša i predsjednika Skupštine grada Željka Simića koji su istakli da u narednom periodu uspješno poslujemo, zadržimo dostignuti nivo profesionalizma i ostanemo televizija kojoj se vjeruje. Čestitku televiziji K3 povodom 28 godina rada i postojanja uputio je i gradonačelnik Banja Luke Draško Stanevuković. Kroz ovo turbulentno izazovno vrijeme dokazali ste da ste mediji koji poštuje sve standarde objektivnog novinarstva izvještavajući istinito i tačno, stoji između ostalo u čestitki gradonačelnika Banja Luke. Čestitku je uputio i načelnik opštine Teslić i vršilac dužnosti predsjednika SDS-a Milan Miličević, kazavši da je K3 svojim profesionalnim radom, objektivnim izvještavanjem, vodeći brigu o problemima običnog čovjeka, postavio ljestvicu visoko za sve druge televizijske medije. Čestitke su uputili i Branislav Borenović, predsjednik PDP-a, kao i Goran Selak, predsjednik SPS-a, rekavši da se televizija K3 uspjela izdvojiti kao mediji prepoznat po objektivnom, nepristrasnom i profesionalnom izvještavanju. Pravoslavni vjernici obilježavaju Veliku subotu, praznik posvećen uspomeni na pogreb Isusa Hrista i njegov silazak u ad. U Jerusalimu, u hramu groba Hristovog, hrišćani svake godine na Veliku subotu prisustvuju čudotvornoj pojavi blagodatnog ognja. U tom hramu u svetoj zemlji već vijekovima jerusalimski patrijarh iznosi ugašeno kandilo koje čudesno pali blagodatni oganj i taj oganj prenosi na svijeće okupljenih hrišćana, a oni dalje svojim bližnjima i u svoje hramove. Svečanom vaskršnjom liturgijom bit će završeni dani žalosti i u nedjelju će početi praznik Vaskrs, vaskrsenje Hristovo iz mrtvih i pobjeda života nad smrću. Na Veliku subotu pravoslavni vjernici se spremaju za predstojeći Vaskrs, a u mnogim mjestima to je i dan kada se šaraju i boje vaskršnja jaja. Njegovo visoko preosveštenstvo mitropolit Dobrobosanski Hrizostom pozvao je u svojoj vaskršnjoj poruci da ljudi međusobno podijele radost Vaskrsa, ali jednako tako i tugu i žalost za svim žrtvama velikih tragedija koje se dešavaju širom svijeta, te posebno da se mole za braću i sestre na Kosovu i Metohiji koji vjekovima stradaju i trpe teror i diskriminaciju. Mitropolit Hrizostom svima upućuje vaskršnje pozdrave, blagoslov i molitve da Vaskrs dočekamo i proslavimo u dobrom zdravlju, sreći i Božjem blagoslovu, u božanskoj dobroti i empatiji za sve i svakoga, empatiji koju je svima pokazao Isus Hristos. Neka nam radost Vaskrsa bude naš najbliži komšija, prijatelj i svaki neznanac. U svakom od njih je Vaskrsni Gospod Isus. Vaskrs, veliki starac Serafim Sarovski sve i svakoga je pozdravljao sa pozdravom Hristos Vaskrse, radosti moja. Zašto? Zato je što je u svakom čovjeku, u svakom biću vidio Hrista Vaskrsloga, koji je postao temelj svega novoga, novoga života, nove tvari, novoga svijeta. Osim vaskršnje radosti, jednako tako podijelimo tugu i žalost sa svim žrtvama velikih tragedija koje se dešavaju širom svijeta, te posebno da se molimo za braću i sestre na Kosovu i Metohiji, koji vjekovima stradaju i trpe teror i diskriminaciju. Posebno se danas molitveno sjetimo i molimo za našu braću i sestre na Kosovu i Metohiji, koji vjekovima stradaju i trpe teror i diskriminaciju. Danas izuzetno obratimo našu pažnju na stradanje naše braće u Ukrajini, u Kijevo-Pečerskoj lavri. Pomolimo se za mitropolita Onufrija, utamničenog mitropolita Pavla i za milijone utamničenih braća i sestara u Ukrajini. Ne zaboravimo svu našu braću u Siriji, u Izraelu, u Palestini, u Jemenu, Iraku. Pozdravimo ih pobjedonosnim pozdravom Hristos Vaskrse.
Mitropolit Hrizostom je pozvao na molitvu i sjećanje na sve postradale i ranjene u katastrofalnim zemljotresima u Turskoj i Siriji i ostalim krajevima svijeta, sa nadom da ćemo u duhovnoj radosti dočekati i proslaviti svjetlo Hristovo vaskrsenje. Povodom najvećeg hrišćanskog praznika Vaskrsa, protojerej Stavrofor Duško Drinić, arhijerejski namjesnik Prnjavorski, uputio je poruku vjerujućem narodu, posjećajući da se na ovaj praznik proslavlja pobjeda života nad smrću i pobjeda čovjeka nad grijehom. Vaskrs, dan koji je stvorio Gospoda, se radujemo i veselimo u njemu. U ovim riječima dubok je smisao praznika Vaskrsenja Hristovog, praznika nad praznicima. Ovim danom smrt je pobjeđena, poručio je u vaskršnjoj poslanici protojerej Stavrofor Duško Drinić, arhijerejski namjesnik Prnjavorski. Na ovoj radosti Vaskrsenja Gospoda Hrista temelji se naša hrišćanska pravoslavna vjera. Na tom istom temelju sveti apostoli zidaju svu vjeru svoju i svu propovjed svoju. Vaskrsli Gospod bio je osnova njihove propovjedi. Kako i sam apostol Pavle piše Korinćanima: ako Hristos ne usta, uzalud propovjed naša, a uzalud i vjera vaša. Prema tome, naša vjera je u tijesnoj vezi sa vaskrsenjem Gospoda našeg Isusa Hrista. Vaskrsenjem Gospod Isus Hristos je na najočigledniji način pokazao ljudima da je istiniti Bog i čovjek. Pokazao je smisao i cilj postojanja svakog ljudskog bića ovdje na zemlji, a to je da je čovjek spreman za besmrtnost, a ne za smrt. Vjera naših predaka ostavljena je potomcima sa obavezom da i mi sačuvamo u čistoti i punoći i da na kraju predamo svojim potomcima. Velika je to odgovornost, veliko povjerenje, ali i veliki dug. Ta naša vjernost našim precima, vjernost i odanost Vaskrslom Gospodu, to jeste najveće bogatstvo koje smo dužni da ostavimo našoj djeci i omladini, da i oni vjeruju, žive i spasavaju se tom jednom spasavajućom vjerom pravoslavnom. S takvim mislima i molitvenim željama svima vama čestitamo srećan i Bogom blagosloven praznik nad praznicima Hristovo Vaskrsenje, pozdravljajući vas sve radosnim pozdravom, Hristos Vaskrse, vaistinu Vaskrse. Vrijeme je da zaboravimo sve svoje nevolje, patnje i stradanja. U jednoj molitvi se kaže: svaku sada životnu brigu ostavimo, dan je za radost. Ne plašimo se smrti, jer nas je oslobodila smrt Spasiteljeva. Vaskršnju poslanicu uputio je i paroh Ukrajinske grkokatoličke crkve u Prnjavoru, Orel Zakaljuk. Sa kakvim nadahnućem i radosti ponavljamo riječi Hristos Vaskrse tokom vaskršnjih dana. U ovim riječima koncentrisana je suština vjere i smisao života. A šta bi bio smisao svijeta da nema Boga i vječnog života? Tajna vaskrsenja je temelj hrišćanske vjere, poručio je u vaskršnjoj poslanici Orel Zakaljuk, paroh Ukrajinske grkokatoličke crkve u Prnjavoru. Smisao postojanja svijeta i njegove istorije potvrđuje se vaskrsenjem Hristovim. Vaskrsenje Hristovo daje smisao ljudskom životu, jer zašto patimo na zemlji ako nema vječnoga života? Istina Hristovog vaskrsenja sve posvećuje i osvećuje, jer Hristovo vaskrsenje znači da je istina pobijedila neistinu, ljubav mržnju, a dobro zlo. Božji zakoni ne zavise od naših želja, htjeli mi to ili ne, ali po Božjoj riječi svi će prije ili kasnije vaskrsnuti. Hristos, Spasitelj, najprije prošao je Golgotu, ali posle nje došlo je vaskrsenje. Po tom istom primjeru i svaki čovjek mora preživjeti svoju ovozemaljsku Golgotu i časno iznijeti svoj krst života. Ako se pokoravamo zapovijestima Božijim i trudimo se da budemo slični Hristu u podnošenju stradanja, tada će i nas na koncu dočekati slavno vaskrsenje. Zato, kaže paroh, trudimo se da vjerno živimo ovaj život, da budemo dostojni imena Hristova i da se možemo sa punim pouzdanjem nadati i našem ličnom vaskrsenju. Povodom vaskršnjih praznika, predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković obezbijedio je poklone za korisnike dnevnog centra za djecu u riziku, koji funkcionišu u okviru druženja Nova generacija, kao i za korisnike roditeljske kuće u Banja Luci.
Vrijeme praznika je vrijeme darivanja. Zato su jutros na adresu Dnevnog centra za djecu u riziku, koji funkcioniše u okviru udruženja Nova generacija, stigli brojni vaskršnji pokloni. Poslao ih je predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković. U Dnevnom centru boravi trenutno 40 mališana. One koji ne mogu da dođu u Dnevni centar, obilaze ih terenski timovi, pa će jedni i drugi dobiti svoje poklone. Ovo je sada već, čini mi se, četvrta godina kako imamo podršku od strane Vlade Republike Srpske i premijera Republike Srpske. Tokom vaskršnjih praznika dobijamo paketiće i hrane i higijene za djecu koja su korisnici Dnevnog centra za djecu u riziku. Dnevni centar je usluga koja u stvari, pored tog dnevnog zbrinjavanja, djece omogućava ishranu djeci u svojim prostorijama, tako da je ova donacija hrane veoma važna za nas. Pored toga, tu su i paketići koji će stvarno obradovati našu djecu. Premijer je obezbijedio poklone i za korisnike roditeljske kuće. Zahvaljujem se kabinetu premijera što je i ove godine iznašao način da ovoj dječici ovdje koja boravi sa svojim roditeljima u roditeljskoj kući, da uljepša Vaskrs, da uljepša u njihovoj teškoj borbi i ovim trenucima koje ovdje provode, da se osjećaju bar malo kao kućnu atmosferu. I naravno da poželim svim onima koji su ovdje sa svojim djecom da sljedeći Vaskrs dočekaju srećni sa izlečenom djecom kod svojih kuća. Berić kaže da kabinet predsjednika Vlade Srpske neprekidno od 2018. godine pomaže rad roditeljske kuće Iskra. U čast najvećem hrišćanskom prazniku Vaskrsu u parku Petar Kočić u Banja Luci danas je održan vaskršnji piknik. Mališani su i ove godine imali priliku da dekorišu vaskršnja jaja i pokažu svu svoju kreativnost, a sve to u okviru male škole dekorisanja. Reparacija jaja, izrada i oslikavanje novih jaja, izrada taburea od sijena za radionicu slikanja i slično, samo su neki od sadržaja u kojima su uživali mališani u parku Petar Kočić. Vaskršnja jaja su, kažu, već bojili u vrtiću, a svoju kreativnost su pokazali i danas. Ja sam bojala jaja u vrtiću i moj drugar su bojali jaja. Reci mi, kako ćeš sutra proslaviti Vaskrs sa mamom, tatom? Pa tucat ćemo se sa jajima i koje bude najjače jaje, on će osvojiti najjače. A reci mi, šta danas radite ovdje? Pa bojimo jaja. Je li ti lijepo ovdje u parku sa drugarima? Da. Došla sam zašto, znamo da je fino farbat jaja, da je to, znači, danas najbolji događaj za Vaskrs, to je baš fino danas raditi i... Znači, trebamo to da uvijek radimo, znači to nas podržava. A kaži ti meni, jesi ti sa tvojom mamom ofarbao kući jaja? Pa, malo farbamo i vrtića, malo farbamo i kod kuće, tako da sve to doridi. Vaskršnji ambijent u parku oslikala je i izradila mlada slikarka Aleksandra Kecmana. Šarendilu smijehu i veseloj atmosferi pridružio se gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković, koji je svim vjernicima pravoslavne vjeroispovijesti čestitao Vaskrs. Ovo druženje ima za cilj da naše mališane približi našoj kulturi, tradiciji i običajima, rekao je Stanivuković. Jednostavno želimo da ovi događaji koje organizuje grad Banja Luka zauvijek obilježe njihovo djetinjstvo i da uvijek s ljubavlju i radošću se sjećaju ovih najvažnijih i najljepših naših pravoslavnih i hrišćanskih praznika. Sa druge strane, grad Banja Luka sve ove važne datume obilježava sa građanima, dodatno animiramo, dodatno organizujemo radionice upravo kako bismo i mi kao lokalna samouprava preuzeli veliki dio odgovornosti za širenje našeg nacionalnog identiteta, vjerskog identiteta i prosto da sve generacije znamo odakle smo, šta su nam korijeni i naravno tada je sigurniji put u budućnost. U saradnji grada Banja Luke i Kola srpskih sestara danas je organizovano i bojenje jaja u porti Hrama Hrista Spasitelja. Tim omladinske organizacije koji djeluje pri udruženju građana Humanitas iz Banja Luke posjetio je opštinu Petrovo, gdje su u udruženju porodica sa troje i više djece Ozrenski 3+ donirali odjeću i obuću. Na ovaj način, ovim humanim gestom obezbjeđeno je oko 3000 komada odjevnih predmeta i obuće.
da humanost živi u dušama mladih i da oni žele svojim gestom da poboljšaju položaj onima kojima finansijske mogućnosti često onemogućavaju nabavku velikog broja odjevnih stvari, pokazali su i mladići i djevojke iz udruženja Humanitas doniranjem odjeće i obuće. Za potrebe prijateljskog udruženja Ozrenskih 3+ iz Petrova donirali su oko 3000 komada odjeće i obuće, što je porodicama i njihovim mališanima izmamilo osmijeh na lice. Ta odjeća je obezbjeđena od strane nas, naših članova, naših simpatizera i dolazi iz raznih krajeva širom svijeta kao što su Novi Sad, Posušje, Australija, Norveška, Njemačka, Austrija i tako. A mi u budućnosti težimo ka tome da se udružimo i povežemo sa organizacijama koje za ciljeve imaju borbu protiv siromaštva, borbu protiv migracija, bijele kuge, borbu za poboljšanje nataliteta na našim prostorima i sl. Nažalost, zbog teške ekonomske situacije koja pogađa mnoge porodice u BiH, ovi mladi ljudi očekuju da će u budućnosti imati mnogo posla u cilju iskazivanja humanosti i popravljanja socijalnog stanja društva. Mi smo i srećni zbog toga što mi svakim danom svakodnevno dobijamo nove članove širom svijeta i to su konkretno u našem timu omladinske organizacije mladi ljudi koji imaju želju da pomognu drugima, dobre namjere, i to nam otprilike daje i viziju da idemo pravim putem. Kada je nekome na trenutak kao ovim ljudima vraćen osmijeh na lice, to je za nas veliki uspjeh, objašnjavaju članovi udruženja. Pozivaju i druge mlade ljude da se uključe u njihove redove i da tako ojačaju jedan vid društvenog aktivizma. Mislim da postoji jako puno kako mladih, tako i ostalih ljudi koji su dobrog srca, koji žele da pomognu, i ovom prilikom ih naravno pozivam kojim god mogućnostima da su, da pomognu i da ne moraju to uvijek biti neke velike svote novca ili odjeća, obuća, može biti neka lijepa riječ, podrška, razgovor, jer mislim da ljudima to može uljepšati taj period života, dan, i da mogu tu neku novu borbu svoju bar nastaviti sa osmijehom. Udruženje građana Humanitas postoji od 2021. godine sa osnovnim ciljem poboljšanja kvaliteta života svih građana, djelujući kroz humanitarni rad. U svojoj organizacionoj strukturi ovo udruženje ima različite timove, kao ogranke udruženja, a tim za mlade broji za sada oko 20 članova. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik prošetao se danas sa direktorom zavoda dr. Miroslav Zotović Goranom Talićem novim i uređenim stazama u Slatini kod Laktaša, gdje se gradi budući banjski kompleks. Riječ je o kompleksu Slatina koji će osim objekata za medicinsku rehabilitaciju imati i ugostiteljske sadržaje, kongresnu salu s vidikovcem, hotel sa wellness sadržajima te terapijski park sa uređenim stazama. Preživjeli logoraš sa Čardaka kod Dervente, Drago Knežević, gdje su pripadnici paravojnih hrvatskih muslimanskih snaga i HVO-a ubili 37 civila na kućnom pragu, dok su mnogi među njima odvedeni u logor i svirepo mučeni, dobio je prijeteće pismo. O cijelom slučaju upoznata je i policijska uprava Doboj. Drago Knežević iz Dervente pronašao je u svom poštanskom sandučetu pismo sa uvredljivim i ponižavajućim sadržajem na nacionalnoj osnovi. Knežević, koji je preživjeli logoraš Čardaka i predsjednik udruženja proisteklog iz odbrambeno-otadžbinskog rata, odmah je o ovom obavijestio policijsku stanicu. U tom pismu je on pisao o meni, o načelniku Simiću, o predsjedniku Republike Dodiku, psovao, kleo, proklinjao, da Bog da mi Srbi više u narednih 6 vijekova se ne pojavili na ovim područjima. Mi smo ljudi, poštujemo, mi ne gledamo na vjeru, ne gledamo na nacionalnost, gledamo na ljude kao ljude. Međutim, ovo je izašlo iz svih normi ponašanja. Ja očekujem stvarno da će sud ovo da procesuira. Iz policijske uprave Doboj navode da je slučaj prijavljen 6. aprila, a postupajući po prijavi, policijski službenici policijske stanice Derventa operativnim radom na terenu identifikovali su EZ iz Dervente.
postoji osnov sumnje da je EZ izvršio krivično djelo javno izazivanje i posticanje nasilja i mržnje. Policijski službenici policijske stanice Derventa 7. aprila 2023. godine na osnovu naredbe Osnovnog suda Derventa izvršili su pretres kuće, pomoćnih objekata i pokretnih stvari koje koristi lice inicijala EZ iz Dervente u cilju pronalaska tragova i predmeta koji se dovode u vezu sa izvršenjem navedenog krivičnog djela. Prilikom pretresa pronađeni su i oduzeti kompjuterska oprema, mobilni telefoni i drugi predmeti koji se dovode u vezu sa izvršenjem navedenog krivičnog djela. Po kompletiranju i dokumentovanju predmeta Okružnom javnom tužilaštvu Doboj će protiv EZ biti dostavljen izvještaj o izvršenom krivičnom djelu. U medija centru nacionalnog teniskog kompleksa u Banja Luci obavljen je žrijeb za predstojeći spektakl na šljaci, teniski turnir iz ATP serije 250 Srpska Open. Žrijebanju je osim direktora turnira Đorđa Đokovića i predstavnika ATP-a prisustvovao i veliki broj medija. Najbolji teniser svijeta Novak Đoković dobio je potencijalnog rivala u drugom kolu Srpska Opena, dok je u prvom slobodan. On će snage odmjeriti sa pobjednikom duela prvog kola između Holanđanina Luke Vaneša i švajcarskog tenisera Stena Wawrinke. Najbolji svjetski teniser Novak Đoković u drugom kolu turnira Srpska Open u Banja Luci sastaće se sa pobjednikom duela između Holanđanina Luke Van Esha i švajcarskog tenisera Stanislava Wawrinke odlučene žrijebom. Meč Đokovića koji je u prvom kolu slobodan i pobjednika između Van Esha Wawrinke na programu je vjerojatno u srijedu 19. aprila, a termin će biti naknadno utvrđen. Direktor turnira Srpska Open Đorđe Đoković rekao je da je vrlo moguće da već u drugom kolu imamo jedan od najvećih teniskih mečeva. Imaćemo prilike, ukoliko Wawrinke izađe kao pobjednik iz prvog meča, da vidimo možda i reprizu nekih od najzanimljivijih mečeva u istoriji ovog sporta, tako da definitivno će da bude zanimljiv turnir, zanimljivih par dana, tako da eto, imamo prilike da gledamo neke stvarno od najboljih tenisera i da vidimo neka neverovatna rivalstva već u samom početku turnira. Naglasio je i da se nada da kiša neće smetati ovom spektaklu, te da su igrači koji dolaze već izrazili oduševljenje organizacijom i cijelim teniskim kompleksom. Igrači su za sada prepuni pozitivnih komentara i emocija i zaista, eto, znate kako, mnogi od igrača koji su ovde su već bili u Banja Luci na turniru iz Challenger serije koji se odigrao preko 20 godina u Banja Luci, tako da neverovatna je za njih promjena da vide za samo nekoliko mjeseci, ali eto, oni su, na primjer, mnogi od njih su bili u Banja Luci na Challengeru i prošle godine, pa su došli ove godine i zatekli jedan drugi grad, da, ne samo kao teniski centar, već i čitav grad koji se digao na noge, koji se osvežio, renovirao i izgleda neverovatno, kao nov grad, kao što ste rekli. Što se tiče ostatka žrijeba, već u prvom kolu Srpska Opena očekuje nas duel dva predstavnika Srbije, Dušana Lajovića i Filipa Krajinovića, dok će pobjednik iz tog duela ukrstiti koplje sa pobjednikom iz meča Hamada Međedovića i Bare. Miomir Kecmanović je slobodan već u prvom kolu, dok ga u narednom očekuje pobjednik iz duela kvalifikacije. Laslo Đerić će put do polufinala tražiti preko Safulina, a ako preskoči tu prepreku, očekuje ga duel protiv Hrvata Borna Ćorića. Drugi nosilac turnira Andrej Rubljev imaće dosta lakši raspored od Novaka Đokovića. Predstavnik Bosne i Hercegovine Damir Džuhur za mjesto u drugoj rundi borit će se protiv kvalifikanta, a onda mu na red dolazi pobjednik duela između Čekinata i Gaskea. Turnir Srpska Open trajeće do 23. aprila. Osim Đokovića u Banja Luci će igrati Andrej Rubljev, Stanislav Wawrinka, Borna Ćorić, Gael Monfils, Richard Gaske, Laslo Đere, Filip Krajinović, Nenad Zimonjić i drugi. A trostruki Grand Slam šampion Stanislav Sten Wawrinka stigao je u Banja Luku, gdje će od ponedjeljka učestvovati na ATP turniru Srpska Open. Švajcarac je na aerodromu u Mahovljanima sletio nešto oko 12 časova, nakon čega se uputio u grad na Vrbasu. Svakako uz Novaka Đokovića, Wawrinka je najznačajnije ime koje će se isticati na Banja Lučkoj šljaci. A predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik posjetio je danas teniske terene u parku Mladen Stojanović u Banja Luci, gdje će biti odigran turnir Srpska Open. Istakao je da je ponosan na turnir, te da je to moćan sportski događaj u kojem svi treba da uživaju. Prema njegovim riječima, vlada je do sada na tom planu dala 34 miliona maraka, a grad Banja Luka 11 miliona. Da nije bilo svih nas, ne bi bilo ni turnira, naveo je Dodik. Ali ovo je za Banja Luku, ovo je samo prije pola godine bilo nemoguće. Samo prije pola godine nije bilo odluke o tome.
Ja sam moljako da dođe do odluke o tom. Samo zato što su imali vjeru u mene, da ćemo to sve uraditi, zato su i donijeli odluku. Inače, prije mjesec i pol dana bilo je jedan od ključnih događaja u kome se smatralo da ne možemo da stignemo i da se gubi licenca za ATP turnir. Ne mi, nego agencija koja to provodi. Pa smo dodali snage, pa smo uradili sve što smo uradili, pa danas kažu svi da je sve u redu. Karte za Srpska Open stigle su i za najbolje učenike sa Pala kao i studente univerziteta u Istočnom Sarajevu. Trud i rad mladih nada nagradio Olimpijski centar Jahorina. Ana Močević, student treće godine Ekonomskog fakulteta Pala i stipendista fonda dr. Milan Jelić, na osnovu svog truda i zalaganja dobila je karte za teniski turnir Srpska Open i novac od Olimpijskog centra Jahorina. Teniski turnir predstavlja veoma značajan događaj kako za sami grad Banja Luku, tako i za cijelu Republiku Srpsku u oblasti kulture i sporta i izuzetno se radujem što ću biti dio toga. Pored Močevićeve, nagrađeno je još 5 učenika osnovnih i srednjih škola sa Pala. Velika mi je čast što sam primio ove karte i uručio ove nagrade od gospodine Eleka i stvarno se zahvaljujem. Pratim naravno tenis, najviše sredan da vidim ove naše tenisere od Đokovića i Kecmanovića. Tokom školovanja sam imala odličan uspjeh i drago mi je da su to direktori i ostali profesor fizičkog vaspitanja prepoznali i nagradili me kartom za teniski turnir i naravno zahvaljujem se za dodjelu karata gospodine Eliku. Zahvaljujući dobroj saradnji sa porodicom Đoković dobili smo karte za turnir, rekao je Nedeljko Elek, predsjednik nadzornog odbora Olimpijskog centra, te dodao da je iste odlučio pokloniti najuspješnijim studentima i đacima. Ja sam imam 44 godine, do sad nikad u životu nisam bio na jednom teniskom meču i možda je kasno mijenjati neke životne navike, ali drago mi je da ova djeca sa Pala mogu da iskoriste moje karte. Ja sam odlučio da svako dijete dobije po jednu kartu, da dobiju i 300 maraka za put, da imaju za smještaj i da djeca sa Pala mogu da vide Đokovića i sve velike svjetske šampione. Zahvalnost na ovom gestu Olimpijskog centra izrazio je direktor Srednjoškolskog centra Pale i dekan Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Turnir Srpska Open počinje sutra i trajaće do 23. aprila. A u Monte Carlo igraju se polufinalni mečevi Masters turnira. Poznati i prvi finalista, to je Rus Andrej Rubljov, koji je bio bolji od Amerikanca Taylora Fritza. Drugi meč igraju Talijan Jannik Sinner i Danac Holger Rune. U Republici Srpskoj danas je bilo pretežno oblačno vrijeme sa padavinama i sutra oblačno s padavinama. Na planinama moguća susježica i slab snijeg, dnevna temperatura do 15 stepeni. U Republici Srpskoj sutra nas očekuje oblačno vrijeme s padavinama, prvo od sjeverozapadnih predjela ka jugu, a potom i u ostalim dijelovima. Lokalno će biti pljuskova i nepogode, dok je u višim predjelima i na planinama moguća susnježica i slab snijeg. Vjetar će biti umjeren do jak, istočni i sjeveroistočni. Temperatura danas bila je od 10 do 17 stepeni, sutra jutarnja od 3 do 8, dnevna od 8 do 15 stepeni. U ponedjeljak i dalje oblačno vrijeme mjestimično s padavinama, lokalno uz uslove za pljuskove i nepogode, dok je u višim predjelima i na planinama moguća susnježica i slab snijeg, temperatura od 10 do 16 stepeni. U utorak se nastavlja period oblačnog vremena, mjestimično s kišom, poslije podne i uveče na sjeveru mogući lokalni pljuskovi, temperatura od 10 do 15 stepeni. U srijedu promjenjivo vrijeme uz umjerenu oblačnost i sunčane periode, mjestimično s kišom, više u sjevernim predjelima i na krajnjem jugu, temperatura od 10 do 17 stepeni Celzijusa. I za kraj kratki pregled vijesti dana. Naša televizija danas proslavlja 28 godina rada. U rođendanskim čestitkama pohvaljeni za objektivno i profesionalno izvještavanje. Srpska pravoslavna crkva obilježava Veliku subotu, dan uoči najvećeg hrišćanskog praznika Vaskrsa. U Jerusalimu zapaljen sveti oganj. Smijenjen hrvatski nadbiskup, Papa Franjo prihvatio ostavku Josipa Bozanića. Macron potpisao sporni zakon o reformi penzijskog sistema u Francuskoj. Obavljeno žrijebanje za Srpska Open. Đoković saznao potencijalnog protivnika u drugom kolu. Vavrinka stigao u Banja Luku. Sutra oblačno s padavinama, temperatura do 15 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti. Svim pravoslavnim vjernicima želimo sretne vaskršnje praznike. Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse.